toku je popravljanje kolovozne konstrukcije ulici Miloja Čiplića, koja će biti zatvorena za saobraćaj. Ukoliko vremenske prilike budu povoljne, planirano je da radovi budu gotovi do petka. Radovi obuhvataju uklanjanje kamene kocke, izradu nosećeg sloja od kamena, a zatim i postavljanje novog asfaltnog sloja. Predviđeno je da radovi traju do petka, 3. marta, naravno uz uslov ovakvih vremenskih prilika. Iako je zimska sezona u toku, temperature nešto više od prosečnih tokom prethodne nedelje omogućile su pokretanje proizvodnje u asfaltnoj bazi. Samim tim, oštećenja na kolovozu, takozvane udarne rupe, u više ulica saniraju se toplim asfaltom. Ova sanacija se dešava po planu prioriteta, što znači da ćemo prvo raditi ulice u centru, zatim ulice prvog prioriteta, linije gradskog saobraćajnog prevoza, a zatim i druge frekventne saobraćajnice koje su imale više oštećenja. Evo, mogu da napomenem neke, to su Beogradski Kej, Bajči Žilinskog, Partizanska, Rumenički put, zatim Bulevar Jaše Tomića. Odeljenje saobraćajne signalizacije nastavlja sa svojim tekućim radovima na postavljanju nedostajućih znakova vertikalne signalizacije i redovno održavanje svetleće signalizacije, navodi ona.